Slavi se 17. ožujka na obljetnicu smrti Sv. Patrika. Sveti Patrik nije bio Irac. Rođen je u Rimskoj Britaniji, a u Irsku je doveden kao rob. Djetelina. Znate li zašto je to simbol? Jer ju je Sveti Patrik koristio za objašnjavanje principa presvetog trojstva. Jeste li znali da je Irska izvorno imala plavu boju kao simbol? Pojavila se zelena, koja je prevladala. Jedna od najpoznatijih tradicija, Dana Svetog Patrika, parada St. Patrick, nastala je u Americi 17. ožujka 1762. Dakle, to je starija tradicija od samih Sjedinjenih Država. A što je s Leprehaunom? To je lik iz irske mitologije, ali njegov današnji izgled više odgovara marketinškim svrhama nego povijesnoj istini. Sretan vam dan Svetog Patrika! U zelenom!